Dobar dan i dobrodošli, cijene kolege, i veoma mi je žao što je ovo razlog našeg okupljanja. Ali isto tako mi je drago da je, ako ništa, ovih 50 kolega i kolegica sa Univerziteta u Zenici, možda i više ima, došlo da podrži ove naše sugrađanke i također da podrži ovaj stav koji smo zauzeli mi studenti Univerziteta u Zenici. Da ne bih bio poput naših starijih i ovih koji su učinili i doveli nas do ovog stanja, neću previše da pričam, samo ću pročitati stav i da kažem da dajemo podršku našim sugrađankama i da se osvrnem na ono što misle studenti Univerziteta u Zenici. Studenti Univerziteta u Zenici smatraju da su opet dovedeni u nezavidan i neravnopravan položaj. Studentski standard i stanje u gradu, kantonu, entitetu i državi je katastrofalno. A ako pogledamo samo posljednjih par dana, svjedoci smo takvih dešavanja oko nas koja samo potvrđuju tu tezu. Radnici Robne kuće Bosna su posljednji i očit primjer i ogledalo stanje u kome se današnje društvo nalazi. Ignorisanje stanja i samo dovođenje naših sugrađanki, roditelja, rodbine i nas samih je zapanjujuće. Ovo nas navodi na zaključak da mi sami nećemo imati priliku da se dokažemo, zaposlimo, osnovimo porodicu, živimo životom dostojnim mladom čovjeku. Penzioneri, radnici, demobilisani borci, studenti, državljani Bosne i Hercegovine, studenti su uz vas.